Ovim vozilom marke Peugeot, beogradskih registarskih oznaka, do ranča na Fruškoj gori, nedaleko od Vrdnika, dovezao se Nemanja Grčić iz Beograda. Tokom noći on je ovde upucan iz vatrenog oružja, govore zvanični policijski podaci. Prema nezvaničnim saznanjima, on je od ranije poznat organima gonjenja. U momentu snimanja vršen je uviđaj na automobilu koji je parkiran nedaleko od mesta tragedije. Lokaciji na kojoj se dogodilo ubistvo nije bilo moguće prići s obzirom da to policija nije dozvoljavala zbog istražnih radnji. Nezvanično, u jednom od ovih apartmana, kada je iz vatrenog oružja pucano na Grčića, on je u tom trenutku prema našem saznanju bio u društvu jedne ženske osobe. Ona je najverovatnije javila policiji za nesreću. Lokacija je izolovana, nalazi se van Vrdnika, na putu koji vodi ka Vrdničkoj kuli i gotovo niko od meštana nije čuo za ubistvo. Ne, nismo čuli. Od nikoga ne. A baš smo napali cijelo vreme. Ne, ne. Jeste iznenađeni ovom informacijom sada? A nisam na današnje vreme. Sva što se dešava. Nisam čuo, nemam pojma, ništa stvar. Od vas sam to čuo. Inače tu živim, ali... Ja ne znamo ili isto. Da. Iđe, je li tuda negde ili gore negde? Na kojoj strani apartmana? Iz policije je saopšteno da su odmah po prijavi na lice mesta upućeni inspektori kriminalističke policije i da su angažovane i druge jedinice policije koje tragaju za počiniocem. Inače, ovaj slučaj posebno može da bude interesantan za javnost jer je ubijen Nemanja Grčić, koji je odranije poznat policiji. Svojevremeno je učestvovao u tuči Zvezdinih i navijača Železnika u kojoj je nastradalo jedno lice. On je tada bio osuđen na 7 meseci, uslovno na 2 godine. Nezvanično ubijen je bio i diler jedne poznate krimi grupe.